Poštovani gledalci, srdačan pozdrav, dobrodošli u sportsku emisiju Brže, više, bolje. Kao što znate, u narednih 30 minuta donosimo pregled najznačajnijih sportskih dešavanja u proteklih 7 dana. Krenut ćemo sa rukometom. Mušku seniorsku reprezentaciju Bosne i Hercegovine narednog mjeseca očekuje dvomeč baraža za svjetsko prvenstvo protiv Portugala. Novi selektor Damir Doborac skratio je spisak igrača na koji računa u ovim utakmicama. Selektor Doborac će na raspolaganju imati 21 igrača. Na spisku se nalaze Benjamin Burić, Admir Ahmetašević, Harun Hođić, Marko Majstorović, Adi Mehmed Čehajić, Mirko Herceg, Luka Knežević, Nemanja Peštić, Dino Hamidović, Josip Perić, Adnan Isaković, Mislav Grgić, Nedim Hadžić, Marko Panić, Dejan Malinović, Pavle Petrović, Luka Perić, Ibrahim Haselić, Adin Faljić, Senjamin Burić i Matej Ljubić. Bosansko-hercegovački rukometaši okupit će se 5. maja u Tuzli. Prvi meč protiv Portugala igraju u gostima 9. maja u 20 sati i 30 minuta, dok je revanš na rasporedu 3 dana kasnije u Tuzlanskom mejdanu u 17 sati. Dvomeč sa Portugalom ujedno će biti debi za novog selektora naše nacionalne selekcije, koji je na klupi naslijedio Irfana Smajlagića. Sigurno da će reprezentacija Bosne i Hercegovine u Mejdanu imati veliku podršku navijača kao i prethodnih godina. Nakon nastupa na Evropskom prvenstvu u Njemačkoj početkom godine, reprezentativci će pokušati izboriti novo veliko takmičenje, svjetsko prvenstvo koje se 2025. igra u Hrvatskoj, Danskoj i Norveškoj. Najbolji bosansko-hercegovački teniser Damir Džumhur osvojio je u Češkoj Ostravi svoju jubilarnu 10. Challenger titulu, a nakon italijanske Barlete drugu u ovom mjesecu. Najbolje rangirani bosansko-hercegovački teniser na ATP listi Damir Džumhur osvojio je ATP Challenger u Češkoj Ostravi. Naš teniser je opravdao poziciju prvog nositelja turnira, a u finalu je nakon velikog preokreta pobjedio 235. tenisera sa ATP liste Henrya Squayera iz Njemačke sa 2-1, po setovima 6-2, 4-6 i 7-5. Ovo je Damiru Džumhuru bio treći trijumf protiv Njemca u isto toliko međusobnih duela. Bosansko-hercegovački tenisir, koji je prije ovog turnira bio 145. igrač na ATP listi, odlično otvorio meč i prvi set nakon osvojenih 5 uzastopnih gemova dobio sa 6-2. U 10. gemu drugog seta Njemac je napravio brejk i sa 6-4 izjednačio na 1-1. Sa dobrom igrom Squayer je nastavio odlučujućem trećem setu, poveo je 5-1, a onda je uslijedio nevjerovatan preokret Džumhura koji je osvojio 6 gemova za redom za 7-5 i titulu pobjednika ovog turnira posle nešto više od 2 sata borbe u finalnom meču. Ovo je za Džumhura bio već drugi osvojeni turnir ovog mjeseca nakon što je 7. aprila pobjedio na Challengeru u italijanskoj Barleti. U okviru 29. kola fudbalske Vevin lige Bosne i Hercegovine odigrano je 5 susreta, a posljednji je u toku na stadionu Tušanju Tuzle. Pogledajmo rezultate završenih utakmica, odnosno oni koji su igrane u prethodna 3 dana. Sloga Zvijezda 0-9, 2-0, Goški Željezničar 1-2, Široki Brijeg Borac 1-2, Posušje Zrinski 0-1 i Sarajevo Velež 3-0. Nekih 15 minuta prije kraja utakmice na Tušnju Tuzla City Igman trenutno 1-2. Borac je prvi na tabeli sa 69 bodova, drugi Zrinski ima 64, treći Veleš 49. Na začelju tabele su Igman sa 28 uz utakmicu manje, Tuzla City sa 27 također uz utakmicu manje, a posljednja je Zvijezda 09 sa 20 osvojenih bodova. U nižem rangu takmičenja prvoj fudbalskoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine na rasporedu su bili susreti 23. kola. Evo svih rezultata. Tomislav Rudar 0-1, Goražde Simbau 1-1, Mladost Sloboda 0-2, Radnik Jedinstvo 2-0, Zvijezda Gradina 2-0, Čalik Bratstvo 0-1, Gornji Rahić Tošk 2-1 i Stupčanica Budućnost 3-1. Sloboda i dalje prva sa 54 boda, ima 5 bodova više u odnosu na drugoplasiranu Stupčanicu. Gračaničko Bratstvo je treće sa 37, Gornji Rahić je na 7. poziciji sa 33, Budućnost iz Banovića je 9. sa 31, a Zvijezda iz Gradašca 11. ima 27 bodova, ispred nje je Srebrenička Gradina sa 30 bodova. Na začelju tabele je velika borba, tamo se nalazi nekoliko ekipa, najugroženiji su Tošk sa 24, Jedinstvo sa 23 i Mladost sa 14 bodova. U nastavku ćemo pogledati detalje sa utakmica u Doboj Kaknju i Zenici. Zahvaljujemo se MyTV-u na ustupljenim snimcima.
Pobjedom protiv Mladosti u Doboj Kaknju 2-0 u okviru 23. kola Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine, fudbaleri Slobode iskupili su se za kiks protiv Radnika u prošlom kolu, te su sa nova tri boda umirili svoje navijače na putu za povratak u VVN ligu. Tuzlaci su pitanje pobjednika riješili već nakon 21. minute igre, iako su prvu šansu na utakmici imali domaći preko Bonića. Detalj koji obilježio utakmicu desio se u 15. minuti kada je iskusni Said Husejnović postigao fantastičan pogodak iz slobodnog udarca za 0-1. Majstorija koju vrijedi pogledati još jednom. 6 minuta poslije Sloboda je došla i do drugog pogotka. Nakon ubacivanja Delića, Ali Begović je igrao rukom, pa je sudija Mario Pejić sasvim opravdano pokazao na bijelu tačku. Upravo je Kenan Delić bio siguran izvođač najstrožije kazne. Do kraja prvog poluvremena igrači Mladosti su dva navrata pokušali smanjiti zaostatak. Šut iz slobodnog udarca Brkića odbranio je Erić, a pokušaj Sijamije nakon kornera završio je pored gola. U nastavku je Sloboda igrala onoliko koliko je bilo dovoljno da zadrži prednost. Domaći su pokušavali udarcima Smole i Brkića unijeti neizvjesnost u meč, a na drugoj strani Mušija je odlično branio šut Hadžibeganovića i spasio svoj tim još ubjedljivijeg zaostatka. Zatim se istakao čuvar mreže Tuzlaka Erić koji je dobro reagovao nakon udarca Smole. Do kraja susreta bilježimo i pokušaj iz daljine Delića, ali je ostalo Mladost Sloboda 0-2. U narednom kolu ekipa Zlatana Nalića na Tušnju dočekuje Gorašte. Odličnu formu u drugom dijelu sezone nogometaši Gračaničkog bratstva potvrdili su na Bilnom polju u Zenici gdje su sa 1-0 savladali domaći Čolik. Na otvaranju susreta golu domaćih zaprijetio je Ćosić udarcem iz daljine. Nešto kasnije u dosta boljoj poziciji našao se kapiten gostiju Jaganjac, ali je i njegov šut završio pored gola. U 22. minuti bratstvo je stiglo do pogotka. Na asistenciju Jaganjca Smajić je postigao odličan gol, za na kraju će se ispostaviti 3 boda. Čelik je djelovao dosta nemoćno, a bratstvo je i u drugom poluvremenu bilo opasnije. Izdvajamo šansu za Jahića, kojem je malo nedostajalo da iskoristi lošu reakciju golmana Zenića na Durmi. Tek u samoj završnici utakmice Čelik je imao prvu pravu šansu kada je visoko preko gola šutirao Mehić. Uspjeli su domaći preko Mašića postići pogodak, ali je on poništen zbog prekršaja napadača Čelika nad Vasiljevićem. Ovo je bratstvu 6. pobjeda u nizu, a u narednom kolu u Gračanici dočekuje Tomislav. I u preostala dva fudbalska ranga takmičenja u Bosni i Hercegovini na rasporedu su bili susreti 23. kola. Pogledat ćemo prvo rezultate u drugoj fudbalskoj ligi Federacije Bosni i Hercegovine i grupa Sjevir. Bosna Kalesija Orahovica 74-1-0, Dinamo Mladovski Kači 4-1, Omladinac 68, Napredak 1-3, Dizdaruša Sloga 3-1, Lokomotiva Svatovac 1-2, Seona Bosna Mionca 3-1 i Priluk Mladost Domaljevac 2-1. Nije odigrana utakmica Prokusović i Radnički i vjerovatno će biti registrovana službenim rezultatom 3-0 za gostujući tim. Na čelu tabeli Dinamo sa 53 boda ispred Kalesijske Bosne koja ima 7 bodova manje. Na začelju su Sloga sa 25, Mladost Domaljevac 24, Dizdaruša 23 i Prokosovići sa jednim osvojenim bodom. 23. kolo igrano je i u prvoj fudbalskoj ligi Tuzlanskog kantona. Evo i tih rezultata. DSK Mladost Puračić 4-0, Mladost Solina Vražić 92 2-0, Mladost 78, Mladost Gornje Živince 2-1, Rudar Rijeka 2-1, Slatina Željezničar 7-1, Jedinstvo 1952, Doboj Istok 2-1, Ingram Trebava 5-3 i Međiđa Rajinci 0-0. Doboj Istok je prvi sa 47 bodova, druga Slatina ima 42, a treća Mladost 78 40 bodova. Na začelju su Mladost Puračić sa 25, Međiđa 24 i Željezničar 22 osvojena boda. Kada je u pitanju futsal prvenstvo Bosne i Hercegovine, igraju se utakmice play-offa, odigrani su revanš susreti četvrtfinala, tačnije druge utakmice, a postignuti su ovi rezultati. Hercegovina Sloga 7-3 i Saline Sarajevo 4-8. Hercegovina i Sarajevo se plasirali u polufinalu, a u polufinalu će igrati Radnik MD Shop Sarajevo i Mostar Stari Grad Staklorad Hercegovina. Prelazimo na košarku. Kao što znamo, igraju se Liga za prvaka i Liga za opstanak. Prvo ćemo pogledati rezultate 5. kola Lige za prvaka. Naravno, u pitanju je muško košarkaško prvenstvo naše zemlje.
Igokea Emtel, Široki TT Kabeli 72-63, Borac Vjevin Sloboda 88-73 i Mladost Bosna Meridian Bet 60-74. Igokea Emtel je prva sa 9 bodova, slijede Borac, Bosna Meridian Bet i Sloboda sa 8, te Široki sa 7 i Mladost sa 5 osvojenih bodova. U Ligi za opstanak već su odigrani susreti 9. kola. Pogledajmo i te rezultate. Dakle, Liga za opstanak, košarkaši, Leotar Spartak Predor 100-95, Promo Orlovik Nansi 69-82 i Slavija 1996, Posušje 90-86. Orlovik Nansi i Leotar imaju po 46 bodova, osigurali su opstanak, zatim Promo i Slavija 42, Posušje 41 i Spartak Predor 40 osvojenih bodova. Kada su u pitanju košarkašice, one igraju završnicu play-offa, tačnije poznat je finalni par, a odigrani su remaš utakmice polufinala play-offa. Jumper Tower Slavovi 62-72 i Čelik BH Telekom Orlovi 69-88. Finale igraju Lavovi i Orlovi. Došli smo do rukometa. Igrani su mečevi 24. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine za rukometaše. Odigrani su svi susreti i evo tih rezultata. Izviđač Sloga 39-36, Krivaja Goražde 33-32, Čapljina Sloboda 28-42, Gračanica Konju 39-34, Leotar Magle 35-26 i Borac Emtel Vogošća 26-24. Slobodna je bila Hercegovina. Izviđač je već proslavio titulu prvaka Bosne i Hercegovine, ima 40 bodova, drugi je Borac Emtel sa 33, Gračanica je treća sa 29, Sloboda je na petoj poziciji sa 26 bodova, dok je Konjuh osmi sa 22. Na začelju su Goražde i Maglaj sa po 16, Hercegovina 14 i Čapljina 2 osvojena boda. Naš kolega Fahrudin Kurtović pratio je kantonalni derbi između rukometaša Gračanice i Konjuha. Ekipa Gračanice je u 24. kolu Premijer rukometne lige BiH savladala Konjuh rezultatom 39-34, poluvrijeme 18-17. Ekipa Gračanice je napravila uspješnu seriju sa 2 pobjede i 1 neriješenim rezultatom. Protiv Konjuha Gračanica od početka igra sigurno i polako povećava prednost koja je u 22. minuti bila 5 golova, 16-11. Kako se bližio kraj prvog poluvremena, Gračanica je popuštala, što je Konjuh iskoristio i imao napad za izjednačenje. Do kraja poluvremena Gračanica uspijeva sačuvati minimalno vojstvo i dobiti ovaj dio utakmice sa 18-17. U drugom poluvremenu Gračanica dobro kreće pa popušta i Konjuh pravi izjednačenje u 42. minuti, 25-25. Ponovno Gračanica pojačava i do kraja utakmice ima prednost koja na kraju iznosi 5 golova, konačnih 39-34. U ekipi Gračanice najefikasniji su bili reprezentativci Hamidović i Mehmet Čehajć sa po 8 golova, te kapiten Mehmedović koji je postigao 7 golova. U ekipi Konjuha strelce su predvodili Bosić sa 7 i Smajić sa 6 golova. Sa novim bodovima Gračanica ostaje na trećem mjestu sa istim zaostatkom za drugoplasiranim borcem od 3 boda, ali i utakmicom manje. U narednom kolu, pretposljednjem ove sezone, Gračanica gostuje u Maglaju. U ženskom rukometnom prvenstvu Bosne i Hercegovine od ove sezone igra se promijenjeni sistem takmičenja. Nakon ligaškog dijela u Premijer ligi Bosne i Hercegovine, sada se igraju i utakmice play-offa i play-outa i upravo je taj dio sezone počeo prethodnog vikenda. Pogledat ćemo prvo rezultate prvog kola play-offa Bosne i Hercegovine za rukometašice. Grude Krajina 39-20, Borac Krivaja 29-26, slobodna je bila ekipa Hadžića. Na tabeli bodovi se svakako prenose iz Premijer lige, dakle na tabeli su prve Grude sa 34 boda, drugi Hadžić imaju 32, treći Borac 30, Krivaja 23 i Krajina 24. Kada je u pitanju play-out i tamo su odigrana dva susreta,
prvenstva Bosne i Hercegovine za rukometašice, dakle Knežopoljka Zrinski 21-18 i izviđač Liđa 33-27. Slobodna je bila ekipa Sloga 2013. Knežopoljka je prva na tabeli sa 14 bodova, Sloga ima 12 koliko ima i treći izviđač i Liđa 9, posljednji je Zrinski sa 8 osvojenih bodova. Odlukom Upravnog odbora Rukometnog saveza Bosne i Hercegovine, a nakon raspisanog javnog poziva, određen je domaćin završnice Kupa Bosne i Hercegovine u ženskoj i muškoj konkurenciji. To će biti Banja Luka, a završnica u obje konkurencije će se igrati 25. i 26. maja. U polufinale Kupa Bosne i Hercegovine za rukometašice plasirali su se borac Grude, Hadžić i Krivaja, a kod rukometaša borac Konjuh, Leotar i Gračanica. Atletičari i atletičarke iz 23 kluba nastupili su na pojedinačnom pionirskom prvenstvu Bosne i Hercegovine koje je jučer u tehničkoj organizaciji atletskog kluba Sloboda Tehnograda održano u Tuzli. Sjajne rezultate ostvarili su domaći takmičari. Atletski klub Sloboda Tehnograd je bio tehnički organizator pojedinačnog prvenstva Bosne i Hercegovine za pionirke i pionire, na kome je učestvovalo 268 takmičara i takmičarki iz 23 atletska kluba. Nakon otvaranja je Saneli Breljaković, ultramaratonki iz Tuzle, uručen prigodan poklon za istrčani 168 km, a u ime Atletskog saveza Bosne i Hercegovine klubu domaćin uručen je paket rekvizita za rad u dječjoj atletici. Danas u Tuzli se odazvalo preko 23 klubova sa velikim brojem atletičara i to je najmlađa kategorija. Ovo je prvo takmičenje ove godine pionira i pionirki. To je u stvari dobar rad klubova sa dječjom atletikom za koju je Atletski savez prije 15 godina, sam ja već rekla, krenio sa programom, projektima. Prvo obučavanje trenera, a sada to ide, taj rad se isplati u ovoj djeci koja su sad ovdje. Prvenstvo je bilo odlično organizovano, a od domaćih atletičara istakli su se Amna Musić koja je osvojila titulu državne prvakinje u disciplini 300 metara, srebrnu medalju u štafeti 4x100 i bronzanu u skoku u dar. Una Nasupović koja je osvojila 3 titule viceprvakinje Bosne i Hercegovine za ovu godinu u disciplinama 60 metara, skoku u dalj i štafeti 4x100. Ajna Nezirovac koja je osvojila srebrnu medalju u štafeti 4x100 i bronzanu u disciplini 80 metara prepone. Ema Zahirović koja je osvojila srebrnu medalju u štafeti 4x100 metara. Zenica je bila domaćin prvenstva Bosne i Hercegovine u karateu za pionire na kojim je nastupilo 789 takmičara iz 115 klubova. Klub Orlačkih sportova Tuzla je u ukupnom plasmanu osvojio 8. mjesto uz 9 osvojenih medalja, 2 zlatne, 1 srebrenom i 6 bronzanih. Karatisti Tuzlanskog Vinera su osvojili 4 medalje, po 1 zlatnu i srebrenu te 2 bronzane, pa su u ukupnom ekipnom plasmanu osvojili 18. poziciju. Karate klubu 1. mart Srebrenik pripali su 3 medalje i to po 1 zlatna, srebrena i bronzana. U Dobo Istoku održan je drugi stonotenski turnir Dobo Istok Open 2023. Nastupili su igrači iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Crne Gore i Srbije. Jedna prelijepa sportska priča započeta prošle godine u Dobo Istoku nastavlja da živi. Stonoteniski klub Spin iz Dobo Istoka u saradnji sa općinom Dobo Istok i mjesnom zajednicom Klokotnica organizovao je i ove godine međunarodni stonoteniski turnir. Ovoga puta drugi Dobo Istok Open 2024. Na turniru je uzelo učešće oko 100 igrača iz zemalja regiona Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske i Crne Gore. Zadovoljni smo ozivom i ove godine i nadamo se da će ovaj turnir i u budućnosti prerasti u tradicionalni te da ćemo okupljati najbolje stonotenisere iz zemalja regije ovdje kod nas u Klokotnici u Dobo Istoku. Ja bih se ovom prilikom zahvalio i generalnom sponzoru međunarodnog stonotenskog turnira Dobo Istok Open, općini Dobo Istok, kao i ostalim prijateljima i donatorima kluba koji su i ove godine pomogli da se turnir organizuje na vrhunskom nivou. Turnir je otvorio u ime pokrovitelja načelnika općine Amir Mujić, savjetnik načelnika. Mogu sa pravom reći da je danas okupljena krema bosansko-hercegovačkog stonotenisa ovdje, također i poznata imena iz regije. To je sve zasluga organizatora uprave stonotenisa.
takmičilo se u pet starosnih kategorija. Seniori, veterani 40-49 godina, veterani 50-59 godina, veterani 60-65 godina i veterani 65 godina i više. Pored vrhunskog stonog tenisa, jer su na turniru nastupili najkvalitetniji igrači šire regije, svi su uživali u dobrom druženju, gostoljubivosti domaćina i vrhunskoj organizaciji. Održana je tradicionalna manifestacija izbor sportiste godine grada Tuzla. Proglašeni su najuspješniji u 2023. godini, a titulu najbolje osvojila je gimnastičarka Amila Bečirović. Amila Bečirović, takmičarka kluba ritmičko-sportske gimnastike Sloboda, proglašena je sportistom godine grada Tuzla na tradicionalnoj manifestaciji na kojoj su izabrani najbolji u 2023. godini. Amila je u prošloj godini, pored brojnih medalja sa međunarodnih turnira, predstavljala našu zemlju na dva velika takmičenja u ritmičkoj gimnastici, evropskom i svjetskom prvenstvu. Ja sam veoma ponosna što sam od strane stručnog žirija izabrana za najbolju sportskinju grada Tuzla za 2023. godinu. Kako su ti planovi kada je u pitanju ova godina? Krenula je veoma dobro sa dosta takmičenja, međunarodnih turnira. Šta je to još što te očekuje? Tako je, stvarno prošla godina je bila veoma uspješna, ali ova je do sada veoma uspješna. Očekuje nas balkansko prvenstvo i nadam se da će se ja i moj tim pokazati veoma dobro. Na izboru sportiste godine grada Tuzla birani su najbolji u četiri kategorije. U olimpijskom sportu, prepoznatim olimpijskim i ostalim sportovima, oficijalnim paraolimpijskim te ostalim paraolimpijskim sportovima. U olimpijskim sportovima najuspješniji senior je atletičar Slobode Tehnograd Edhem Vikalo, drugi je biciklista Tuzle Husein Selimović, a treći je rukometaš Slobode Emir Suhonjić. Gimnastičarka Slobode Esma Huskanović je najbolja juniorka, drugi je Bakir Musić, atletski klub Sloboda Tehnograd, a treća teniserka Slobode Ranija Musić. U kadetskoj konkurenciji za najuspješnijeg u prošloj godini izabran je Nikola Pavljašević, atletičar Slobode Tehnograd, druga je plivačica Slobode Zarina Vrabac, a treća Sara Muradbegović, gimnastičarka Slobode. Svitlana Tinić iz kluba ritmičko-sportske gimnastike Sloboda je proglašena za najboljeg trenera, drugi je Mirza Mula Hasanović, teniski klub Sloboda, a treće mjesto su podijelili Rusmir Jašarević, plivački klub Sloboda, i Hajrudin Trle, trener biciklističkog kluba Zmaj od Bosne, koji je proglašen najuspješnijim klubom ispred atletskog kluba Sloboda Tehnograd, omladinskog košarkaškog kluba Sloboda i rukometnog kluba Sloboda. Presretan sam, najsretnija sam sigurno osoba u ovom momentu, možda i u svijetu, kad je ekipa Zmaja od Bosne doživjela da bude prva između 150 gradskih kolektiva koliko imamo, ali na moju radost to funkcioniše, sve još sam ne znam kako. Jedino bi ovom prilikom se zahvalio vama medijima koji se stvarno sa distrakcija sva i koji nas kontinuitetno podržavate i da vas nije stvarno, ne bi ni bilo nas. I gradu Tuzlu. Stefani Krešić iz karate kluba Do dobila je nagradu za najbolju seniorku Tuzle u kategoriji prepoznatih olimpijskih i ostalih sportova. Druga je karateskinja kluba borlačkih sportova Tuzla Mina Fezića, treći je Rijad Memić iz Wing Chun Kung Fu kluba Panter. U juniorskoj kadetskoj konkurenciji prvi je Hars Dedić, Wing Chun Kung Fu klub Panter, drugi Ismar Budimlija iz MMA kluba Sloboda, a treća Melina Ibrahimović, karate klub Do. Lila Frahtbegović-Dizdarević iz karate kluba Viner je najbolji trener, a slijede Mirsad Nokto, Wing Chun Kung Fu klub Panter i Anto Krešić, trener najuspješniji klub u ovoj kategoriji karate kluba Do, koji je proglašen najboljim ispred Wing Chun Kung Fu kluba Panter i kluba borlačkih sportova Tuzla. Karate klub Do Tuzla nastavlja kontinuitet dobrih sportskih rezultata, što je svakako prepoznato od strane i Tuzlanskog kantona i grada Tuzle, gdje evo na svim nivoima smo osvojili značajan broj lenti. Ove godine smo svakako proglašeni evo i u gradu Tuzli kao najbolji sportski kolektiv kada je u pitanju prepoznati olimpijski sportovi. Zadovoljan sam, mi ćemo nastaviti istim kontinuitetom, tako da zahvaljujem se znači svim onim koji su doprinijeli, pomogli i učestvovali u tome da napravimo ove sjajne rezultate. U kategoriji oficijalnih paraolimpijskih sportova sve nagrade su otišle Streljačkom invalidskom klubu Tuzla, koji je proglašen najboljim klubom. Fuad Farizović je najbolji sportista, Mirsad Hasić najuspješniji trener. Faris Huremović iz karate kluba Student je najuspješniji sportista u kategoriji ostalih paraolimpijskih sportova, dok je Jasmin Gavranović iz specijalne olimpijade najbolji trener.
U ostalim kategorijama treba istaći da je nagradu za životno djelo dobio prvi tuzlanski olimpijac, bivši atletičar Vinko Galušić. Najuspješniji sportski radnici kao prvi Muhamed Delić iz Fudbalskog saveza grada Tuzla, kao drugi Ismar Šabović, Radničko sportsko društvo Sloboda i Mirza Bulić, rukometni klub Sloboda. Ema Mešković, atletičarka Slobode i Tehnograd, je dobila posebno priznanje za ostvarene rezultate, dok je nagrada za najuspješnijeg profesora tjelesnog odgoja i sporta pripala Edinu Ganiću. Ekipa odbojkaškog kluba invalida Fantomi Sarajevo odbranila je titulu klubskog prvaka Evrope. U bosansko-hercegovačkom finalu ovogodišnje kupa šampiona u sljedećoj odbojci u Poreču Fantomi su savladali gradskog rivala Split sa 3-1, te im se na taj način revanširali za poraz u grupnoj fazi takmičenja. Fantomi su dobili prvi set sa 25-22. Split je uzvratio istim rezultatom u drugom dijelu meča za 1-1, da bi naredna dva seta otišla na stranu Fantoma sa identičnih 25-18. Ovo je Sarajevskom klubu sedma titula evropskog prvaka. Sada prelazimo na pregled rezultata Premijer lige Bosne i Hercegovine u sljedećoj odbojci. Odigrana su tri meča 15. kola. Nešto ranije u Lukavcu su igrali Sinovi Bosne i Fantomi 0-3, zatim Breza 304, Drina 0-3 i Iskra Jedinstvo Brčko Boče 3-1. Odgođene su utakmice Čelik 0-7, AS Huso Maglaj i Neretva Speed. Na tabeli su prvi Fantomi sa 45 bodova, Speed ima 39 uz utakmicu manje. Lukavački Sinovi Bosni su treći sa 34 boda. Ekipa Drine i Sapne je osma sa 14 bodova, na samom začelju nalaze se Breza 304 sa 9 i Neretva sa 7 bodova uz jedan meč manje. U okviru aktivnosti Specijalne olimpijade Bosne i Hercegovine u Tuzli je organizovan forum Zdravstveni programi Specijalne olimpijade. U okviru aktivnosti Specijalne olimpijade Bosne i Hercegovine u hotelu Salis je održan forum pod nazivom Zdravstveni program Specijalne olimpijade. Prije zvaničnog početka potpisan je protokol o saradnji Tuzlanskog doma zdravlja i Specijalne olimpijade Bosne i Hercegovine, što su učinili direktori profesor dr. Samir Mačković i profesorica Kara Delić-Selimović. Ovim je dugogodišnja saradnja i zvanično potvrđena. O samom forumu Kada Delić Selimović kaže. Prema programu Evropske specijalne olimpijade, Specijalna olimpijada Bosne i Hercegovine kao akreditovani član sprovodi programe zdravstva pored jednog od najvažnijih sektora i mi danas imamo konferenciju Zdravstveni program Specijalne olimpijade kako bi prezentovali sve one aktivnosti koje su okupljene i sprovode u okviru samog specijalnog olimpijskog programa. Ono što je najbitnije u okviru zdravstvenog programa, imamo preglede koji se odnose na anamnezu samog sporta, pregled zubi, pregled očiju, pregled vida, zdrav način ishrane, motoričke sposobnosti, pregled stopala i sve to objedinimo danas u prezentaciji ovoga što mi radimo kako bi na najbolji način predstavili ulogu i značaj zdravstvenog programa Specijalne olimpijade. Posljednjih godina je vidan napredak u radu Specijalne olimpijade, pa i na sportskom planu sve više medalja sa velikih sportskih takmičenja. Mi imamo sjajne rezultate naših sportaša, ali sa druge strane neminovno je priznati da Specijalna olimpijada nije samo krovna organizacija koja se bavi sportskim aktivnostima mladih i djece sa invaliditetom. Zaista mi posvećamo pažnju punom razvoju svake osobe, razvijanju porodice, njihovih svakodnevnih vještina kroz različite aktivnosti i motoričkog razvoja i kognitivnog razvoja, ali i njihovo uključivanje u širu društvenu zajednicu. Raduje činjenica da mnogi takmičari koji do posljednjih godina nisu bili uključeni u aktivnost Specijalne olimpijade dolaze i tu su zajedno s vama. Tako je, svake godine, iz godine u godinu imamo sve veći broj afirmisanih mladih sa invaliditetom, mladih sportaša koji želi da se aktivno bavi sportom, koji želi da postižu rezultate i zaista postižu dobre rezultate, što evo takmičenje pokazuju, ali sa druge strane opet naglašavam to da oni kroz afirmaciju, kroz sportske aktivnosti dobijaju svoju ravnopravnu ulogu u zajednici, što je zaista jednako važno kao i njihovi uspjesi. Naravno, pred svega toga raduje činjenica da na međunarodnom planu donosimo i medalje, osvajamo na velikim takmičenjima značajne rezultate. Tako je, na svakom značajnom rezultatu, evo kao što je bilo prošle godine Svjetska olimpijada, mi postižemo dobre rezultate, donijeli smo i zlatno u našu državu i to su rezultati koji treba podržati, onako nekako treba ih i nagraditi, treba ih prihvatiti kao ravnopravne sa svim drugim medaljama koji naši sportisti dobijaju. Ovim i drugim aktivnostima je Specijalna olimpijada Bosne i Hercegovine rame uz rame sa aktivnostima sličnih organizacija u puno razvijenijim zemljama od naše i primjer kako se u znanje i dobru volju mogu voditi aktivnosti na svjetskom nivou.
Završena je posljednja utakmica 29. kola fudbalske VVIN lige Bosne i Hercegovine. Igman je na stadionu Tušan u Tuzli savladao Tuzla City rezultatom 2-1. Sa ovom informacijom zaključit ćemo današnje izdanje sportske emisije Brže više bolje. Hvala na pažnji i doviđenja.